Nekada su zajedno napadali vlast iz skupštinskih klupa, sada bivši saveznici jedni protiv drugih dižu glas. Opozicija nema snage ni da gleda, ni da sluša bivšeg im kolegu Nenada Stevandića kako predsjedava parlamentom. I tu su ga stavili u istu ravan sa predsjednicom vlade. Ni trogodišnji izvještaj o radu specijalnog tužilaštva nije zadržao poslanike opozicije u skupštinskoj sali. Zbog toga je rasprava sinoć trajala svega nekoliko minuta. To što je sinoć iskorištena prilika da se u 10 minuta završi rasprava o specijalnom tužilaštvu, kao što sam rekao malo prije, možda to u stvari specijalno tužilaštvo i zaslužuje. Niko od poslanika Srpske demokratske stranke nije bio van zgrade. Mi u Skupštinu nećemo ulaziti sve dok tamo ne bude na mjestu gdje po poslaniku treba da bude predstavnik najveće opozicione stranke. I to je jasno, to nema nikakvih više dilema. Do kraja mandata, do kraja mandata. Gospodin Stevandić je poslužio kao oruđe i služinče vlasti da se ne omogući rasprava u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Ovo je dakle namjerno napravljeno sinoć da se ne bi čula istina o radu specijalnog tužilaštva. Ili... A odnos vlasti prema borbi o kriminalu korupcije, kao što je rekao na početku, je 3 minute rasprave u kojoj nijedan poslanik iz vlasti nije učestvovao u toj raspravi. I dok je brzinom munje sinoć završena rasprava bez učešća opozicije, danas je poslanik NDP-a Dragan Čavić govorio o onim poslanicima koji u Skupštini za godinu dana nisu progovorili ni riječ. Ja više uradim na jednoj sjednici nego čitav klub SNSD-a i nisu nas ovdje birali da bi mi sjedili u Narodnoj skupštini kao vreće soli i pritiskali dugme, nego su nam dali mandat da kompletni dođemo na zasjedanje Narodne skupštine. Jer za djelovanje većine poslanika SNSD-a glava ne treba. Treba samo ruka da pricne dugme. A potpredsjednika parlamenta Srpske i bivšeg SDS-ovca Nenada Stevandića ne brinu mnogo kritike na njegov račun. Nisam primijetio da je opozicija ili Savez za promjene predložio kandidata svoga ako mene ne smatraju, pa da glasamo i vidimo ko je taj kandidat. Njima je cilj samo dalja medijska haranga. Da imaju cilj da imaju potpredsjednika, oni bi ga predložili, jer još 2 potpredsjednička mjesta su slobodna. Znači, ovo je tipična medijska haranga, ali mi je drago što im je koalicija Domovina očitala lekciju da im pokaže, da im pomaže samo u postupcima koji se tiču destabilizacije Republike Srpske. Mislim da sada je definitivno jasno da one optužbe gospodina Stevandića koje dolaze na račun Srpske demokratske stranke i ostalih opozicionih partija, da neko iz Sarajeva želi da upravlja Banja Lukom, padaju. Ovdje je sad sasvim jasno ko je učinio taj kvorum gospodinu Stevandiću dok je on vodio sjednicu. Upravo one političke partije koje dolaze iz Sarajeva. Meni je žao što je došlo do bojkota rada sinoć na sjednice Narodne skupštine od strane kolega iz stranke, iz SDS-a, PDP-a i NDP-a. Stvarno volio bi da su učestvovali, mislim da bi ta rasprava dobila na kvalitetu. Koliko zna, kako je objasnio predsjednik Narodne skupštine Nedeljko Čubrilović, nikakvih dogovora sa Stevandićem u parlamentu nije bilo, kako bi izazvali izlazak opozicije prilikom rasprave o radu specijalnog tužilaštva Srpske. Mogao bi da tvrdim da ti dogovori ne postoje, a to što neko želi da spekuliše na taj način, ja zaista ne bi se miješao. Želim da budem predsjednik svih poslanika, i pozicije i opozicije. I taman kad se završila jedna, nemoguće je ne zamisliti šta to možemo očekivati od sljedeće sjednice Narodne skupštine Republike Srpske.